Bivša reality učesnica Anđela Đuričić nakon niza skandala u Zadruzi 6 postala je voditeljka na jednoj televiziji, a sada je, kako otkriva izvor, dobila otkaz i to posle 6 mjeseci poslovnog angažmana. Anđela je u pomenutom reality programu otpočela vezu sa Zvezdanom Slavnićem, koji je u tom trenutku bio zauzet muškarac. Anđela iz Zadruge je diskvalifikovana jer je fizički nasrnula na Maju Marinković. Njena veza sa Zvezdanom se odmah po njenom izlasku završila, a u svojim javnim obraćanjima trudila se da govori o svojoj novoj karijeri. Ipak izgleda da je ovoj njenoj avanturi došao kraj. Anđela na Hajt televiziji dobila otkaz. Nisam siguran šta se tačno dogodilo, ali došlo je do definitivnog kraja saradnje između nje i čelnika televizije. Na leto je postala voditeljka, evo već sad se i ta njena epizoda završila, bar kada je reč o ovoj televiziji.